Druga Mojsijeva, glava 39. A od porfire iz kerleta i crvca načiniše haljine za službu, da se služi u svetinji, i načiniše svete haljine Aronu kao što beše zapovedio Gospod Mojsiju. Načiniše oplećak od zlata i od porfire i od skerleta i od crvca i od tankoga platna uzvedenoga. Istegliše listove od zlata i isekoše žice, te izvezoše porfiru i skerleti crvac i tanko platno vrlo vešto. Po ramenice mu načiniše da se sastavlja na dva kraja svoja. I pojas na oplećku izlažaše od njega i beše iste naprave, od zlata i od porfire i od skerleta i od crvca i od tankoga platna uzvedenoga, kao što beše zapovedio Gospod Mojsiju. I ukovaše dva kamena oniha u zlato i izrezaše na njima imena sinova Izraeljevi kao što se režu pečati. I udariše ih na poramenice od oplećka da budu kameni za spomen sinovima Izraeljevim kao što beše zapovedio Gospod Mojsiju. I načiniše naprsnik vrlo vešte naprave kao što je naprava u oplećka od zlata i od porfire i od skerleta i od crvca i od tankoga platna uzvedenoga. Četvorouglast i dvostruk načiniše naprsnik u dužinu spedi i u širinu spedi, dvostruk. I udariše po njemu četiri reda kamenja. U prvom redu sardonih, topaz i smaragd, a u drugom redu karbunkul, safir i dijamant, a u trećem redu ligur, ahat i ametist, a u četvrtom redu hrisolit, onih i jaspid, sve optočeno zlatom u svojim redovima. Tih kamena s imenima sinova Izraeljevih beše 12 prema njihovim imenima, rezani kao pečati za 12 plemena, svako po svom imenu. I načiniše na naprsnik lance jednake, pletene od čistoga zlata. I načiniše dve kopče zlatne i dve grivne zlatne i metnuše te dve grivne na dva kraja naprsniku. I provukoše dva zlatna lanca kroz dve grivne na krajevima naprsniku, a druga dva kraja od dva lanca zapeše za dve kopče i pritvrdiše ih za poramenice na oplećku spred. I načiniše još dve zlatne grivne i metnuše ih na dva kraja naprsniku na strani prema oplećku iznutra. I načiniše još dve grivne zlatne koje metnuše na dve poramenice na oplećku ozdo napred gde se sastavlja više pojasa na oplećku. Tako privezaše naprsnik kroz grivne na njemu i grivne na oplećku vrvcom od porfire, da stoji svrh pojasa od oplećka i da se ne razdvaja naprsnik od oplećka, kao što beše zapovedio Gospod Mojsiju. I načiniše plašt pod oplećak tkan sav od porfire i prorez na plaštu u sredi kao prorez na oklopu i oko proreza oplatu da se ne razdre. I načiniše po skutu od plašta šipke, od porfire i od skerleta, i od crvca i od tankoga platna uzvedenoga. I načiniše zvonca od čistoga zlata i metnuše zvonca među šipke, po skutu od plašta u naokolo između šipaka. Zvonce pa šipak, zvonce pa šipak po skutu od plašta u naokolo, za službu kao što beše zapovedio Gospod Mojsiju. I načiniše košulje od tankoga platna, izmetanoga Aronu i sinovima njegovim, i kapu od tankoga platna i kapice kićene od tankoga platna, i gaće platnene od tankoga platna uzvedenoga. I pojas od tankoga platna uzvedenoga i od porfire i od skerleta i od crvca vezen kao što beše zapovedio Gospod Mojsiju. I načiniše pločicu za sveto oglavlje od čistoga zlata, i napisaše na njoj pismom kako se reže na pečatima, svetinja Gospodu. I pritvrdiše za nju vrvcu od porfire da se veže za kapu ozgo, kao što beše zapovedio Gospod Mojsiju. I tako se svrši sav posao oko šatora i naslona od sastanka. I načiniše sinovi Izraeljevi sve, kako beše zapovedio Gospod Mojsiju, tako načiniše. I donesoše k Mojsiju šator, naslon i sve sprave njegove, kuke, daske, prevornice, stupove i stopice, i pokrivač od koža ovnujskih, crvenih, obojenih,
i pokrivač od kože jazavičijih i zaves, i kovčeg osvedočanstva i poluge zanj i zaklopac, sto sa svim spravama i hleb za postavljanje, svećnjak čisti, žiške njegove, žiške naređane i sve sprave njegove i ulje za videlo. I oltar zlatni i ulje pomazanja i kad mirisni i zaves na vrata od šatora. Oltar mjedeni i rešetku mjedenu zanj, poluge njegove i sve sprave njegove, umivaonicu i podnožje njezino. Zavese za trem, stupove za njih i stopice njihove i zaves na vrata od trema. Uža njegova i kolje njegovo i sve sprave za službu u šatoru, za šator od sastanka. Haljine za službu da se služi u svetinji. Haljine svete Aronu svešteniku i haljine sinovima njegovim da vrše službu svešteničku. Sve kako beše zapovedio Gospod Mojsiju. Onako uradiše sinovi Izraeljevi sve ovo delo. I pogleda Mojsije sve to delo i gle načiniše ga kao što beše zapovedio Gospod, tako ga načiniše. I blagoslovi ih Mojsije.